Na brlji danas slika neobičajena. Mehanizacija, lopate, grabulje, krampe i smeće dijelimično pod kontrolom. To je veliki uspjeh jer godinama je naselje brlja nekontrolisana divlja deponija. Nevladine organizacije Romska nada i Romsko srce, nosilac i partner projekta Zaštitimo životnu sredinu, očistimo brlju, za što je opština Nikšić na konkursu odobrila sredstva, najavljivala je uspješnu akciju. A danas to potvrđuje Mirsad Muratović, predsjednik NVO Romska nada ima dosta volontera da nam pomognu evo izašli su i građevinske mašine i mislimo da može Iako je brlja bez deponija nova i do danas nezamisliva slika, iznenađenje i radost bi bili kratki ukoliko mještani, romi, nije su svjesni važnosti očuvanja životne sredine i opasnosti od nekontrolisanog odlaganja otpada. Stoga je akciji čišćenje brlje prehodila edukacija. Taj segment projekta je bio uspješan, ali bi trebalo da je praksa, a ne rijetkost, kaže Tomislav Glušica, specijalista zaštite životne sredine, saradnik na projektu. Ja sam im objasnio šta znači paljenje guma na, na ovom prostoru. To je nešto najgore za ljudsko zdravlje, za vodu, za tle, za vazduh. Trajnost rezultata projekta jedino može biti obezbijeđena postavljanjem kontejnera, a to će biti u dogovoru sa opštinom i komunalnim preduzećem, čija mehanizacija je danas bila na terenu, uz poko koji put pojašnjenje da je obaveza komunalnog organizovan odvoz komunalnog odpada, a ne uklanjanje divljih deponija. Konkretnu podršku akciji čišćenja brlja, osim mjesne zajednice Stara Varoš, koje je to naselje pripada, dala je i firma Neskom, čiji objekti su na brlji 1. U dobrom komšinskom maniru, kaže Žarko Glušica, u stvarnju da ta firma održava sve površine koje joj pripadaju, te da nije su odgovorni za deponije na lokacijama koje su opštinsko vlasništvo. Danas smo se priključili sa e, našim radnicima, sa opremom, koliko možemo, pokušali smo da e, pomognemo komšinama, znači da doprinesemo, da, da očistimo ovaj dio. Bez obzira što je danas u centru pažnje akcija čišćenja, na Brlji je nemoguće zaobići priču o nerješenim imovinsko-pravnim odnosima, prebacivanju odgovornosti, traženju trajnog rješenja za uslovni život. Ona je i učesnicima akcije u prvom planu. Dobro je za mene, ali džaba je, ne možemo opet ođen živjeti, jer opet će smeće, tu je Ne možemo mi da će to smeće maknem, ali ne možemo opet dođe živjeti. Na brlji je decenijama mnogo što sporno, a danas niko ne spori da je čišćenje deponija bilo hitno. Momčilo Mićunović, podpresjednik opštine, kaže da je ova akcija i pokazatelj opravdanosti dodjeljivanja sredstava nevladinoj organizaciji Romska nada za projekat. Mislim da u dogovoru sa javnim komunalnim brzećem prije svega treba postaviti dva kontejnjera na ovom području i jedino bi tada mogli oni adekvatno da odgovore i da taj komunalni otpad odvoze na deponiju. Romska nada i romsko srce planiraju i obećavaju da će na Brlji umjesto deponija nići trava i drveće. Ozelenjavanje javnih površina sljedeći je projekat i potez. Danas samo simbolično i da se zna na mjestu gdje je bila deponija zasađeno je prvo stablo. Neka raste!